Veliki pozdrav i dobrodošli. I dok se Europa sprema za novu rundu pritisaka na Rusiju, dok London ulazi još dublje u vojno-tehnološku saradnju sa Kijevom, a Ukrajina traži dodatne rakete i sisteme protivvazdušne odbrane, Vladimir Putin povlači potez koji pokazuje da Moskva ulazi u potpuno novu fazu. Više nije pitanje samo šta će država uraditi protiv napada s polja. Pitanje je šta će se dogoditi sa vlasnicima strateških postrojenja unutar same Rusije ako ne uspiju da ih zaštite. I upravo odatle počinju glavne vesti za 25. avgust. Dakle, kako navode ruski mediji, predsjednik Rusije je upravo potpisao ukaz koji omogućava državi da pod privremeno upravljanje stavi objekte kritične infrastrukture ukoliko njihovi vlasnici ne obezbede odgovarajuću zaštitu, ne ispune propisane bezbednosne zahtjeve ili predugo obnavljaju objekat nakon napada. Ruska gazeta, koja je izdvojila glavne tačke dokumenta, navodi da se ovo odnosi na energetske objekte, industriju, komunikacije, komunalnu infrastrukturu, transport, logističke centre i druge sisteme od posebnog značaja za bezbednost i ekonomsku stabilnost Rusije. Uredba je stupila na snagu praktično odmah danom objavljivanja. Drugim riječima, poruka je veoma jednostavna. Ako upravljate objektom koji je važan za funkcionisanje države, više nije dovoljno da posle napada kažete da je nastala šteta i da čekate pomoć iz budžeta. Moskva sada traži da vlasnik unaprijed razmišlja o zaštiti, otpornosti sistema, rezervnim kapacitetima i brzom vraćanju proizvodnje. I tu se dolazi do rafinerija. Rafinerije su samo deo mnogo šire odluke, ali u trenutku kada je pitanje proizvodnje goriva, logistike i stabilnosti snabdevanja postalo jedno od ključnih ekonomskih pitanja, upravo se na njima najbolje vidi šta Putinova odluka znači u praksi. Ako država proceni da vlasnik nije učinio dovoljno da zaštiti objekat ili ako se utvrdi da je reagovanje na prijetnju bilo neefikasno, vlada može da uvede privremeno upravljanje. Podrazumevani upravljač bit će Rosim učestvo, Ruska federalna agencija za upravljanje državnom imovinom. Mada vlada po nalogu predsjednika može da odredi i drugog upravljača, troškovi takvog upravljanja neće automatski padati na državni budžet, već bi trebalo da se pokrivaju prihodima samog objekta. To više nije upozorenje, to je mehanizam. I zbog toga se ova odluka može posmatrati kao jedna od najvažnijih unutrašnjih odluka Moskve posljednjih mjeseci. Andrij Pinčuk, politikolog, nekadašnji ministar državne bezbednosti DNR-a i komentator Carigrada, objašnjavao je upravo tu logiku. Prema njegovom tumačenju, problem je što deo privatnih vlasnika strateških objekata očekuje da država snosi praktično čitav teret odbrane i posljedica napada. Pinčuk kao primjer navodi aerodrome, objekat bude ugrožen, rad se zaustavi, nastaju gubici, logistika trpi, a vlasnik zatim očekuje pomoć države za sanaciju štete. Sada Moskva, prema Pinčukovom tumačenju, odgovara drugačije. Ako nisi spreman da preuzmeš odgovornost koja ide uz posjedovanje strateškog objekta, država je spremna da preuzme upravljanje. To je velika promjena filozofije. A sada dolazimo do drugog nivoa cijele priče. Zašto se ovo događa upravo sada? Zato što Moskva očigledno računa da napadi na duboku pozadinu neće nestati. Naprotiv, ako Rusija sada menja sistem upravljanja kritičnom infrastrukturom, onda se priprema za scenarijo u kojem će ekonomski i industrijski objekti još dugo biti deo sukoba. To se poklapa sa još jednom važnom pričom koja ulazi u glavne vesti za 25. avgust. Odnosi Rusije i Velike Britanije dodatno se zaoštravaju. London je napravio ozbiljan potez. Prema navodima više svjetskih medija, britanska vlada odobrila je da kompanija MBDA podeli određene poverljive podatke o britanskim komponentama rakete Scalp, francuske varijante sistema Storm Shadow, kako bi se omogućila dublja saradnja sa ukrajinskom industrijom. Britanska vlada je tokom sastanka takozvane koalicije vojnih potvrdila i nameru da se nastavi jačanje ukrajinskih kapaciteta, posebno protivvazdušne odbrane i domaće vojne proizvodnje. Reakcija Moskve nije bila diplomatska.
Dmitrij Peskov je prema navodima ruskih medija praktično optužio Britaniju da više nije samo država koja politički podržava Kijev. Peskov kaže da Britanija učestvuje direktno u ratu na strani Ukrajine. Prema njegovim rečima i tvrdnjama, London metodično povećava pritisak i pokušava da spriječi napredak mirovnog procesa. Istovremeno rekao da ruske oružane snage prikupljaju informacije o lokacijama na kojima se proizvode rakete i druga vojna oprema namijenjena ukrajinskoj vojsci. I sada pogledajte kako se stvari spajaju. Sa jedne strane Putin uvodi mogućnost državnog upravljanja strateškim objektima koji nisu dovoljno zaštićeni. Sa druge strane Britanija otvara put ka većoj proizvodnji raketa unutar same Ukrajine. Sa treće strane Europa najavljuje dodatne sankcije. Sa četvrte strane Kijev pokušava da obezbedi još protivvazdušnih raketa pred zimu. To više nisu odvojene vesti, to je jedna ista priča o pripremama za mnogo tvrđu jesen. A jesen će sigurno biti turbulentna. Kaja Kallas, visoka predstavnica Europske unije za spoljnu politiku, već je najavila da želi dodatno pooštravanje sankcija protiv Rusije. Euronews je prenio njene planove za snažni paket, dok su ruski mediji ponovo prenijeli njenu poruku da tokom jeseni pritisak na Moskvu treba povećati. Kallas smatra da kombinacija dodatne pomoći Ukrajini i ekonomskog pritiska treba da navede Moskvu na pregovore pod drugačijim okolnostima. Europska strategija je dakle jasna. Više sankcija, više vojne pomoći, više pritiska na rusku ekonomiju, jačanje ukrajinske protivvazdušne odbrane i pokušaj da Ukrajina u većoj meri sama proizvodi sisteme koje trenutno dobija iz inostranstva. Ali upravo ovdje pojavljuje se pukotina koju treba pažljivo pratiti. Europa i Sjedinjene Američke Države više ne nastupaju automatski kao jedan politički blok u svakom potezu prema Moskvi. To ne znači da je Amerika prešla na rusku stranu, daleko od toga, ali znači da Washington više ne prihvata svaku europsku formulaciju samo zato što dolazi iz Brisela, Londona ili od tradicionalnih saveznika. To se tokom 2026. godine već nekoliko puta vidjelo u Ujedinjenim nacijama. Kako se navodi, nedavno su Sjedinjene Američke Države bile među državama koje su bile uzdržane prilikom glasanja o rezoluciji Generalne skupštine koja je naglašavala teritorijalni integritet Ukrajine, dok je američka administracija insistirala da određene formulacije mogu da otežaju diplomatske pokušaje. Zatim je krajem maja RIA Novosti, pozivajući se na događaje u UN-u, prenijela da se SAD nisu pridružile zajedničkoj izjavi Kijeva i grupe zapadnih zemalja protiv Rusije, iako su je podržale evropske države. To nije vest nastala 25. avgusta i to je važno vremenski razdvojiti, ali je važna kao pozadina onoga što se događa sada. Jer dok Europa ponovo govori o maksimalnom pritisku, sankcijama i novim vojnim kapacitetima, Washington pokušava da ostavi sebi znatno širi manevarski prostor. Drugim rečima, Amerikanci i Evropljani žele da Rusija napravi ustupke, ali nisu uvijek saglasni oko toga kojim putem do toga treba doći. Evropljani trenutno guraju tvrđu liniju, Kallas najavljuje sankcije, Britanci dele raketnu tehnologiju, koalicija voljnih traži dodatnu protivvazdušnu odbranu i nastavak pritiska. A zvanično saopštenje koalicije pokazuje još nešto zanimljivo. Evropski lideri pozdravljaju napore Američkog senata da poveća ekonomski pritisak na Rusiju i otvoreno kažu da žele koordinaciju sa Washingtonom. To znači da Evropa želi Ameriku čvršće u svoju strategiju, ali upravo činjenica da se ta koordinacija stalno posebno naglašava govori koliko je američka odluka važna za nastavak evropskog plana. I zato su ove glavne vesti za 25. avgust mnogo veće od jedne uredbe i jednog političkog saopštenja. Ovdje se zapravo vidi priprema terena za jesen, a jesen će po svemu što se trenutno čuje iz Moskve, Berlina, Londona i Kijeva biti veoma ozbiljna. Konstantin Simonov, inače direktor Ruskog fonda za nacionalnu energetsku bezbednost i profesor Finansijskog univerziteta pri vladi Ruske federacije, za vesti je izneo procenu da pravi mirovni pregovori tokom jeseni nisu verovatan scenario. Njegova logika je drugačija. Simonov smatra da obe strane prvo žele da pokažu svoje najjače argumente. Evropa želi da pokaže da ima dovoljno novca i političke volje
da nastavi podršku Ukrajini. Moskva želi da pokaže da može da izdrži sankcije i nastavi ostvarivanje svojih vojnih ciljeva, a Kijev pokušava da poveća sopstvene vojne mogućnosti pre nego što eventualno dođe do nove ozbiljne diplomatske faze. I ovo je možda jedna od najvažnijih rečenica u čitavoj priči. Pre pregovora svi pokušavaju da poprave svoju poziciju. Zato Putin utvrđuje pozadinu. Zato Evropa sprema sankcije. Zato London ide korak dalje sa raketnom tehnologijom. Zato Ukrajina traži Patriot. Zato Južna Koreja sada postaje neočekivano važan akter. Die Chosun Ilbo objavio je da je savjetnik Volodimira Zelenskog, Aleksandar Kamišin, početkom jula posjetio Južnu Koreju i zatražio rakete presretače PAK-3 za sistem Patriot. Kijevu su te rakete potrebne upravo zbog približavanja zime i problema sa protivvazdušnom odbranom. Međutim, Seul je odbio, odnosno jasno pokazao da trenutno nije spreman da pošalje svoje najsavremenije presretače. Razlog? Severna Koreja. Južnokorejske vlasti smatraju da sopstvene zalihe moraju biti spremne za potencijalnu raketnu krizu na Korejskom poluostrvu. Die Chosun Ilbo navodi i da je razmatran rizik reakcije Moskve. To je ozbiljan problem za Kijev. Ukrajina traži rakete upravo u trenutku kada se broj raspoloživih sistema ne povećava onom brzinom kojom bi ona želela. Volodimir Zelenski je otvoreno govorio o potrebi za dodatnom protivvazdušnom odbranom. Kamišin je ušao u Seul. Ukrajinski ministar spoljnih poslova Andrij Sibiha također ranije tražio pomoć u protivvazdušnoj odbrani, ali Južna Koreja ima sopstvenu računicu. Dragi gledalci, ovdje ponovo vidimo kako se ukrajinski sukob pretvara u globalnu slagalicu. Seul gleda Pjongjang, Pjongjang gleda Moskvu, Moskva gleda London i Brisel, London i Brisel gledaju Washington. Washington pokušava da zadrži utjecaj na sve strane, a Kijev pokušava da obezbedi dovoljno sredstava da preživi sljedeću fazu rata. Zato nije slučajno što se u Moskvi upravo sada govori i o mnogo široj mobilizaciji resursa. Carigrad je otvorio još jednu veoma osjetljivu temu za 25. august. Pozivajući se na insajderske kanale, portal je prenio tvrdnje da se od velikih kompanija traži ažuriranje podataka o zaposlenima koji pripadaju vojnoj rezervi, uključujući radna mesta, prebivalište, porodični status i osnove za odlaganje službe. U tim informacijama pojavljuje se i brojka od oko 100.000 ažuriranih dosija do septembra i ovdje je zanimljiviji komentar stručnjaka nego sama glasina. Dmitrij Rodionov, direktor Centra za geopolitičke studije Instituta za inovativni razvoj, rekao je za Carigrad da niko trenutno ne zna da li će biti nove mobilizacije, ali istovremeno smatra da je sa vojnog stanovišta pitanje mobilizacije direktno povezano sa ciljevima koje Moskva želi da ostvari. Ako je cilj ograničeniji, smatra Rodionov, postojeće snage mogu biti dovoljne. Ako Moskva želi mnogo širi vojni rezultat, onda se po njegovom mišljenju pitanje dodatnih ljudskih resursa ponovo otvara. Nasuprot tome stoji zvanična linija koju je ranije iznosio Dmitrij Medvedev, da Rusija nema potrebu za novim talasom mobilizacije jer se veliki broj ljudi mesečno priključuje vojsci po ugovoru, tvrdi. Dakle, za sada nema odluke o novoj mobilizaciji, ali sama činjenica da se tema ponovo intenzivno pojavljuje, da se prave spiskovi u ruskom javnom prostoru pokazuje koliko se pažnja okreće ka jeseni i tu se vraćamo Putinu. Jer njegov ukaz može da se posmatra kao ekonomski deo iste pripreme. Ne moraš da mobilišeš samo vojnike. U modernom ratu mobilišeš industriju, mobilišeš logistiku, energetiku, vlasnika kompanija, proizvodne kapacitete, mobilišeš čitav sistem tako da posle jednog napada nestane pola regiona. Upravo zato je pitanje rafinerija toliko važno. Rusija je ogromna zemlja, ali veliki deo prerade nafte koncentrisan je u velikim industrijskim kompleksima. Konstantin Malofejev, osnivač Carigrada, već je kritikovao sporost u razvoju mreže manjih i decentralizovanih rafinerijskih kapaciteta. Logika takvog modela je jednostavna. Ako država zavisi od nekoliko ogromnih postrojenja, svaki ozbiljan udar na jedan kompleks proizvodi disproporcionalno veliki problem.
Ako postoji mnogo manjih kapaciteta raspoređenih širom zemlje, sistem je teže paralizovati. Putin je ranije podržavao razmatranje razvoja manjih nezavisnih rafinerija. Problem je realizacija. Malofej tvrdi da birokratija koči takve projekte, da se zvaničnici plaše odgovornosti, privatni investitori administracije, dok veliki naftni sistemi nemaju dovoljno motiva da mijenjaju postojeći model, ali novi ukaz mijenja računicu. Međutim, postoji još jedan problem. Fontanka je prenijela zapažanje vojnog tehnologa Alekseja Čadajeva da kompanije često ulaze u pravni i birokratski labirint kada pokušavaju da finansiraju određene mere zaštite. Direktor kompanije mora da dokaže zašto je nešto platio, komu je preporučio određenu meru, da li je trošak bio opravdan i ko preuzima odgovornost ako sistem ne radi. To znači da Putinov ukaz može proizvesti i novu borbu unutar same ruske birokratije, jer država sada kaže morate da se zaštitite. Također, Putinova uredba ima i političku dimenziju. On šalje poruku ruskim oligarsima, industrijalcima i velikim vlasnicima kapitala da više ne postoji stara podjela po kojoj se biznis bavi profitom, a država ratom. Kada posjeduješ objekat bez kojeg država ne može normalno da funkcioniše, njegova zaštita postaje deo nacionalne bezbednosti i ako to ne možeš, država ulazi. To je prelomna tačka. Ali, dok Moskva jača kontrolu iznutra, na spoljno-političkom planu otvara se još jedna ozbiljna kriza – Jermenija. Premijer Nikol Pašinjan objavio je da će Jerevan krenuti ka podnošenju zvanične prijave za članstvo u Europskoj uniji. Reakcija Moskve bila je izuzetno oštra. Dmitrij Medvedev rekao je da Jermenija, po njegovom mišljenju, neće postati članica Europske unije, ali da svojim sadašnjim putem može ozbiljno i dugoročno pokvariti odnose sa Rusijom i drugim članicama Euroazijske ekonomske unije. Peskov je bio diplomatski, ali poruka je praktično ista. Jermenija ne može beskonačno da gradi pravila po standardima Europske unije, a istovremeno ostane potpuno integrisana u EAEU. Također Kreml upozorava na duboke kontradikcije. To znači da Moskva na početku ove političke jeseni nema samo ukrajinski problem. Ima Britaniju, Brisel, sankcije, pitanje goriva, ima napade na infrastrukturu, ima sve napeti odnos sa Jermenijom. Ima pitanje Severne Koreje i Južne Koreje, koje se indirektno vezuju za rat. Ima Washington, koji više nije potpuno predvidiv partner europske strategije prema Rusiji. Zato glavne vesti za 25. avgust ne treba gledati jednu po jednu. Sve su povezane. A jedna stvar je već jasna. Putin je svoju odluku doneo. Nova pravila za rusku kritičnu infrastrukturu već važe. Ako vlasnik ne može da zaštiti strateški objekat ili da ga dovoljno brzo vrati u funkciju, država sada ima mehanizam da preuzme upravljanje. A kada država usred jednog velikog sukoba promeni pravila za energetiku, industriju i logistiku, onda to nikada nije samo tehničko pitanje. To je priprema. Pitanje je samo priprema za koliko dugu i koliko tešku fazu. I upravo to su glavne vesti sa kojima ulazimo u 25. avgust. Hvala na pažnji.